Odluka o računanju vremena po hidžretskom kalendaru je donešena u vrijeme Omera ibnul Hataba radijallahu anhu, kada mu je Ebu Musa el-Ešari pisao kako im dolaze dopisi na kojima nema datuma, pa da on kao halifa preduzme nešto na tom planu. Omer ibnul Hatab radijallahu anhu je konsultovao ashabe. Neki od njih su predložili da vrijeme računaju po trajanju vladavine nekog od halifa, kao što to čine neki narodi. Neki su predlagali da se vrijeme računa po kršćanskom kalendaru, neki opet da to bude po rođenju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a neki po poslanstvu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, dok su neki ashabi predložili da to bude hidžra, što je Omer radijallahu anhu i prihvatio govoreći neka to bude hidžra jer je ona razlučila istinu od neistine. Mešijat obavještava vjernike da po takvimu islamske zajednice nova hidžretska 1440. godina nastupa sa akšamom 10.9.2018. godine. Tim povodom u svim međlisima bit će upriličeni prigodni programi, a centralna svečanost održat će se u Novopazarskoj Ahmed Vojvoda Koračkoj džamiji nakon akšam namaza. Ovom prilikom mešija svim vjernicima mubarek liše novu hidžretsku godinu uz ovu Allahu Đelešanuhu da za muslimane ovih prostora i cijelog umeta bude godina prosperiteta i svakog dobra.